Glavnokomandujući ukrajinske vojske Aleksandar Sirski napravio je stratešku grešku pošto je poslušao zahtjeve iz kancelarije predsjednika Volodimira Zelenskog i uključio se u avanturu u Kursko, ocjenjuje nezavisni ukrajinski telegram kanal Resident. Za neuspjeh operacije bit će odgovoran Sirski jer ljudi oko Zelenskog ne komanduju trupama. Ukrajinske snage bit će uskoro izbačene iz Kurske oblasti u što niko ne sumnja, a Zelenski sada grčevito pokušava da spasi situaciju uvlačenjem NATO-a u sukob. U suprotnom, cijela ova avantura završit će se potpunim porazom ukrajinskih snaga, navodi Resident. A prema ukrajinskim izvorima, gubice u ljudstvu i opremi od početka borbi na Kurskom pravcu već su premašili prošlogodišnje tokom kontraofanzive. Kolaps ukrajinskih snaga na istočnom frontu i gubitaka moćne odbrambene linije u Donbasu posljedica su operacije u Kurskoj oblasti. Sirski je napravio stratešku grešku koju Valeriji Zalužni nije želio da napravi prošle godine kada su Zelenski i Pentagon izvršili pritisak na njega. Već u novembru ćemo shvatiti koju cijenu je Ukrajina platila za ovu avanturu, a propaganda će tražiti odgovorne za ovu pogrešnu procjenu i Zelenski će biti izbačen iz ove jednačine, piše ukrajinski kanal. Ruski mediji javljaju da oružane snage Ukrajine do sada nisu uspjele da zaustave napredovanje Rusa koji su pokrenuli drugu fazu ofanzive u Kurskoj oblasti.